Nakon zimske pauze, Centar za kulturu u februaru započinje svoju zvaničnu sezonu, pa će staropazvačka publika moći da uživa u brojnim kulturnim događajima. Počevši od večeras, kada sa predstavom dolaze glumci iz državnog posla, ovaj vikend će biti u znaku pozorišta. Ono što nas već očekuje sutra uveče, tačnije subota 2. jeste pozorišna predstava Đavo u bračnom raju u režiji naše staropazovčanke Anječke Balaš. 3. imamo premijeru opet u režiji naše drage staropazovčanke male Teodore Kušić, jednu monodramu u pitanju Jelenke Duđerske, Kobni čas. Zbog velikog interesovanja predstava Tamo daleko ponovo će biti prikazana 9. februara, a krajem meseca, tačnije 25. februara, u Staru Pazovu stiže hit predstava Hotel 88 u adaptaciji režiji Staše Koprivice. A galerija Centra za kulturu Mira Brtka biće otvorena 11. u mesecu prvom izložbom slika staropazovčanina Srđana Miškovića. Jedan novi slikar, član likovnih umetnika Stara Pazova, koji prvi put će imati svoju samostalnu izložbu kod nas, tako da nadam se će biti, da ćete svi doći da ga podržite, pošto, evo, kažem, kad je prvi put samostalna izložba, to je već veliki uspeh. Ono što se također ističe jeste dodela prestižne nagrade plakete Svetlost, koja se dodeljuje svake godine najboljim pojedincima i kolektivima u 2018. godini. To je prestižno priznanje iz oblasti kulture koje dodeljuje Savez amatera pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova, znači 16.2. u 19.00. Pored ovoga najavljena je i promocija zvučne knjige Pisma ljubavi i nade za slepe i slabovide 20. februara u pozorišnoj sali, kao i tradicionalni maskimbal i karneval 23. i 24. u Golubincima.